Pozdrav ljudi, s vama je tu Ibrahim HD Teučak. Danas snimamo pogodi godine balkanskih youtubera i da krenemo. Niksa Sizu, ja mislim 27. Jeste. Erina Živković. 15. Tu. Stefan Obradović, da nije 24, 23. Andrija Jo, 23. Amir Hadžić, 23. Jeste. Miloš HD, 21, tako. Ajde, 20. Jeste. Vavana, sada imamo 18, 17, Cone, 17, san, jest, Zebra, 18, jest. Džibros, 15. Yes. La Stanković, 16. Yes. Katarina Bugarin, Bugarin. Da nije možda 16, ona 15. Nedim, lahko, 20. Anđela, 18. Nađa, 15. 16. Idi iz bariki, kupa se, maži njenim kremama. 16. Kika. Što sam rekao? Dex Rock, 16. Valjda. Jest. Lajz. Lajz. 20. 19. Kovalska, 21. Šta se rekao? I to je bilo to. Ljudi, doviđenja. Vidimo se do sljedećeg klipa. Voli vas, Ibrahim HD Ikanović.